Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević sa saradnicima danas boravi u Vranju i Vranjskoj banji. Prema programu posete, on se sastaje sa gradonačelnikom Vranja doktorom Slobodanom Milenkovićem i načelnikom Pčinjskog okruga Srećkom Pejkovićem. Obilazi gradski odbor Vranjskog subnora, Centar za socijalni rad, Zdravstveni centar Vranje kao i Centar za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite. Nakon konferencije za medije, odlazi u Vranjsku banju. U prostorijama Srpske napredne stranke gradska većnica za kulturu, obrazovanje, informisanje i verska pitanja Zorica Jović održala je konferenciju za medije na kojoj je govorila o dosadašnjim rezultatima rada i o aktivnostima koje će biti realizovane u budućem periodu. Što se tiče srednjeg obrazovanja, najveći značaj je dat obrazovnim profilima po dualnom obrazovanju, a kada je resor kulture u pitanju, najveća energija je uložena u izgradnju zgrade pozorišta. Ugovori o stručnom osposobljavanju, odnosno pripravničkom stažu u trajanju od godinu dana, svečano su u maloj sali opštine Vladičin Han uručeni 51 pripravniku, od kojih je 29 sa visokom i 22 sa višim stepenom obrazovanja, 6. i 7. stepen stručne spreme. Za realizaciju ovog projekta izdvojeno je 16 miliona dinara, a bit će upotrebljeno 12. Preostalih 4 miliona bit će iskorišćeno kao stimulacija privrednicima kroz subvencije. Lokalna samouprava učestvovala je sa 40, a država sa 60% sredstava. Na ginekološko-akušerskom odeljenju Zdravstvenog centra u Vranju donirani su pokloni za ostavljenu bebu koje su zaposleni u toj ustanovi dali ime Marija. Inicijativu za ovu vrstu pomoći dale su direktorka apotekarske ustanove Vranje Ivana Kostić kao i načelnica ginekološkog odeljenja Gordana Đorđević. Kraj radne nedelje obeležit će sunčano i veoma toplo vreme. Najniža temperatura od 14 do 21 stepen, najviša dnevna od 32 do 35 stepeni.